Prva polovina septembra rezervisana je za dodelu priznanja najboljim vrnjačkim sportistima. Javni poziv za predlog kandidata za jednu od sportskih nagrada bio je otvoren do 15. avgusta i interesantno ove godine u svim kategorijama imamo nominovane. Sportski savjez Vrnjačka banja je u propisanom roku 16. augusta imao sednicu i upravni odbor je izabrao najbolje kandidate. Prosledili smo 17. odboru za sport, očekujemo da odbor za sport potvrdi naše, naše predloge i da krenemo u realizaciju i da dogovorimo termin svečane sednice i uručenje nagrade. Ove godine? Ukupno je 14 kategorija, U 14 kategorija su nominovani najbolji sportisti, sportske organizacije, sportski radnici. 49 sportskih klubova sa teritorije naše opštine su članovi Sportskog saveza Vrnjačka banja. Svako od njih do 15. augusta mogao je da kandiduje nekoga iz kluba za ovogodišnje priznanje. Nažalost nisu se svi klubovi odazvali ovom pozivu, tako da postoji i, i dosta nepoznavanja materije oko, oko, oko cele te procedure, oko predlaganja kandidata. U konkursu jasno stoji da sportski klubovi mogu da predlože svoje članove i slučaju preko Sportskog savjeza Vrnjačka banja. Tako da nijedna druga organizacija ne može da predloži nekog drugog kandidata iz neke druge organizacije. Tako da je uvek tako bilo nekih nedoumica oko toga, ali mislim da tu jasno piše. A to što sve i klubovi nisu ispoštovali, to je na njima. Komisija sportskog saveza opštine Vrnjačka Banja nakon podnetih prijava svoje predloge prosledila je odboru za sport koji će dati konačni sud. Tradicionalno u drugoj polovini septembra biće dodeljene nagrade i priznanja za 2021. godinu.